Univerzitet u Nišu je objavio zajednički konkurs za upis studenata u prvu godinu master akademskih studija za školsku 2018-2019. godinu. Prvi konkursni rok je počeo 1. i trajaće do 26. oktobra. Za nepopunjena mesta u prvom upisnom roku fakulteti će na oglasnim tablama i svojim internet stranicama objaviti obaveštenje o drugom upisnom roku koji će biti organizovan od 29. oktobra do 15. novembra. Ove godine na master studije Fakulteta Univerziteta u Nišu moći će da se upiše 1011 studenata na budžetu i 1352 kandidata koji će studije platiti. Ukupan broj mastera na master studijama na 13 Fakulteta Univerziteta u Nišu je 2363. Najveći broj budžetskih studenata na master studije upisat će Elektronski fakultet, čak 270, dok će Mašinski fakultet upisati 150 kandidata. Prirodno-matematički fakultet će upisati ukupno 160 studenata, dok je Filozofskom fakultetu odobreno 100 budžetskih mesta za master studije na 12 departmana. Građevinsko-arhitektonski fakultet upisat će 64 kandidata na master studije na studijskom programu za građevinarstvo. Ostalim fakultetima je odobreno nešto manje mesta za drugi stepen studija, pa će tako Ekonomski fakultet moći da upiše 40 kandidata, Pedagoški fakultet u Vranju takođe 40 kandidata, a Pravni 35. Na Tehnološkom fakultetu u Leskovcu biće mesta za 32 kandidata, na Fakultetu zaštite na radu 65 mesta, a Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja upisaće 25 studenata na master studije. Fakultet umetnosti upisaće 30 studenata na budžetu na master studije. Za razliku od budžetskih studenata, čiji broj odobrava Vlada Republike Srbije, o broju samofinansirajućih studenata odlučuju fakulteti sami. Školarina za samofinansirajuće studente se kreće od 45 na nekim studijskim programima Mašinskog fakulteta do 120.000 dinara na Fakultetu umetnosti. Na ostalim fakultetima cena školarine kreće se od 54 do 100.000 dinara. Na nekim fakultetima studenti mogu troškove školovanja da plate na više mesečnih rata, a na nekim fakultetima to je čak i 10 mesečnih rata.